električne priključke. Ja ću ovdje najvažniji dio na bojleru objasniti. Ovo su MTC, ostavnici dimnih plinova. To je najvažniji dio za sigurnost na plinskom bojleru. Jer ukoliko dođe do povratna dimnih plinova, onda u dimnim plinovima CO, koji je bojni krvni otrov, i ljudi čitali ste u novinama, gledali na televiziji, u jesen naročito stradavaju ljudi od CO. A ovo je zaštitno od povrata dimnih plinova. Dakle, kada on osjeti, znači razlika temperature između jednog i drugog, isključi se magnetski ventili na plinskoj glavi i plin više ne ide u bojler i nema gorenja, nema mogućnosti da dođe do povrata dimnih plinova. I ovo je praktičar, završi na ovima bojlerima. Ovaj Junkers najbolje izgleda. Ovo je najljepši izgleda bojler.